Moram reći da je ovo jedan od vrlo značajnih datuma u novijoj istoriji Tuzle. I ja s ovog mjesta i u ovom vremenu moram se zahvaliti i čestitati odbornicima Skupštine opštine Tuzla koji su tada bili u komandatu, koji su zaista pravilno i blagovremeno procijenili opasnost za Tuzlu i Bosnu i Hercegovini i pristupili organizaciji odbrane Tuzle, a prethodno je predstavila sjednica opštinskog vijeća na 13. godišnjicu tih odluka. Šta je uzrok bilo u tome? Svakako znate da je se već naveliko napadnuta Bosna i Hercegovina, pre svega ravno prvo iz Bosne i Hercegovine, ali presuda momenta za održavanje te skupštine opštine Tuzla, značajna opštine Tuzla, jeste 3. bio april, kada je Arka sa svojim snagama upao u Bijeljinu i kada je učinio genocid u tom narodu. U to vrijeme je odmah naredni dan zakazana sjednica Skupštine opštine Tuzla, znači 4. aprila, gdje su vijećnici iz svih političkih stranaka, koji su prisustvovali sjednici, nije 69 od 100 vijećnika, su se izjasnili za organizaciju odbrane Tuzle od agresije. Svi do jednog, moram reći, i to je. Što znači da su zaista svi vijeći iskazali jednu hrabrost i jedno jedinstvo za očuvanje Tuzle multietničke i multikulturalne ovakve kakve jeste. Znači, 4. april 92. u Tuzli treba gledati u kontekstu da je Tuzla jedina oaza gdje nije pobjedile nacionalne stranke. Bila je tu na vlasti reformske snage i stranke ljevice koje interniraju ljevici. I u takvom ambijentu dramatične jedne situacije povlačenja JNA koja se već stavila jasno na stranu velikosrpskog projekta Slobodana Miloševića, povlače se iz Slovenije i Hrvatske i raspoređuju na prostor se više Bosne, jer Tuzla ima posebno mjesto za plan RAM. Sama komunikacija Beograd-Bijeljina, Tuzla-Doboj, Banja Luka-Knin, bez nje nema plana RAM-a. Kasnije će doći posle 15. maja koridor preko Brčkog kao rezervno rješenje. JNA je blagovremno oduzela oružje teritorijalne obrane Bosne i Hercegovine i stala po svoj nadzor. Savez za bezbednost, organizaciju Ujedinjenih nacija, embargo u septembru 1991. donio da ne može legalni organi naoružati i braniti suverenitet međunarodno priznate Bosne. E sad možete znači tako ambijent, nema teritorijalne obrane. Nema niko. Dešava se Bijeljina, Arkan pravi prve zločine, masakre. Svi vide ovdje ljudi, dolaze izbjeglice prve, strahote pričaju. Postoji realna mogućnost jedno nacionalno samoorganizovanja građana. To je najveća opasnost. To je ono što se desilo u mnogim gradovima. I kad dođe do međunacionalnih sukoba, svrstavanja u 3 nacionalne vojske, pa to je belaj. Sve smo učinili da se ljudi ne samo organizuju, da održimo jedinstvo vlasti i naroda, a mi smo imali kroz taj koncept koji smo predložili na sjednici, vanrednoj sjednici, hitnoj sjednici, zakazanog tog dana, predložili koncept da se u svim mjesnim zajednicama formira rezervna stanica milicije, koja bi odgovarala apsolutno po opisu iz 91. stanovništvu Tuzle. To je prihvaćeno. Te večeri sam na radio Tuzli sa urednikom Želimirom Mlađenovićem razgovarao o odluci Skupštine opštine, pozvao sve zainteresovane da idu u svoje mjesne zajednice da im od 20 sati čekaju aktivni radnici MUP-a u uniformama koji će rukovoditi i voditi u skladu sa zakonom unutrašnjim poslovima Republike Bosne i Hercegovine i ostalim sistemskim zakonima. Bilo je izvanredno. 2200 ljudi je već prvo dana bilo po našom komandu. U 37 mjesec zajednica i to je bila garancija da Tuzla neće nacionalno se podijeliti, MUP neće se podijeliti i to je bilo jedno jedinstvo u nemogućim uslovima. Ono se na neki način veoma produktivno pokazalo i kasnije, jer mi smo pretača stvaranja teritorijalne obrane. 5. operativne grupe i drugog korpusa. Policija. Znači, časno održali jedinstvo naroda i građana i vlasti i u tom kontekstu bilo je raspoloženje da se ne dozvoli etničko čišćenje, silovanje, klanja, pljačkanja. Jedan je prvi građanin, vidite, u ratu je 23 ubista bilo u Tuzli. Sva su otkrivena. Nijedno nije ubistvo u Tuzli ostalo da nije otkriveno.
U danas imamo u mnogim gradovima Bosne su nedavno ubistva koja nisu rasvijećena. Tako to govori o značaju 4. aprila i te vanredne sjednice Skupštine opštine Tuzla, gdje su delegati, u to vrijeme delegati, verificirali jedan koncept odbrane ovog grada, gdje je donešena odluka o mobilizaciji ljudstva i materijalnih sredstava za odbranu suvereniteta i prava na život i imovinu građana ovog grada.